Pred liderima šest stranaka sutra će biti ponuda za koju domaćin sastanka Mladen Bosić očekuje da će biti prihvaćena. Tvrdi da će prvi put nakon mostarskih i sarajevskih pregovora biti ponuđen kompletan plan. Izvan ustava izbornih rezultata i izbornog zakona se ne može vlast formirati i da je jasno ko je u mogućnosti da predlaže kandidate iz kojeg naroda. Pozicije su takve da je sad jasno da će svi morati napraviti određene kompromise i čini nam se da su i tu primakle određene pozicije i da su veliki broj sudionika sutrašnjih sastanka shvatio realnost, odnosno prije svega izbornih rezultata, onda i neku vrstu utvrđenog i legaliteta i legitimiteta političkih stranaka. Ja očekujem da danas i sutra napravi se pomak čak prije početka zvaničnog sastanka. Očekivanja su velika i zbog same najave domaćina skupa da predstavlja određeni plan. Od učesnika pregovora nezvanično saznajemo da je jedini čvrsti nesporan dogovor da predsjedavajućeg vijeća ministara imenuje HDZ BiH. Ministarstvo vanjskih poslova dobit će SDP samo ako SNSD i SDS dobiju 4 ministarstva, a ako dobiju 3, onda traže ministre vanjskih, civilnih poslova i pravde. SDA i SDP, koje traže 5 fotelja, međusobno se bore za ministarstvo sigurnosti. Krajnja trgovina se vodi o Ministarstvu odbrane, komunikacija i prometa, ljudskih prava i izbjeglica i vanjske trgovine. Međutim, za analitičare ovaj plan je klimav sve dok dvojica glavnih pregovarača tvrdoglavo čuvaju zapikane pozicije. Glavni kočničari su oni koji se najviše pitaju, to je u ovom trenutku Milorad Dodik i Zlatko Lagumdžija. Bez njihovog dogovora nema ništa, sve ostalo je jedna šminka, jedan ambijent, kulise. Mislim da je Lagumdžija hendikepiran zato što Dodik ima izvorni mandat. I on je neupitan, Lagumdžija nema izvorni mandat i on mora pitati Dodika može li biti ministar vanjskih poslova, a Dodik ne mora pitati Lagumdžiju može li biti predsjednik Republike Srpske. Zbog neravnopravnih pregovaračkih pozicija i nedostatka potpunog jedinstva unutar bloka stranaka okupljenih oko platforme, analitičari sumnjaju u sutrašnji dogovor. Više vjeruju da će do daljnjeg vijeće ministara ostati u starom sazivu, iako bi to značilo naglo kočenje na evropskom putu, bez obzira na postignuti dogovor o 3 zakona.